pitanje srpski narod. Oni sada prete Srbima. Oni su zaveli ponovo nacističku okupaciju nad srpskim narodom na svetoj srpskoj zemlji. Oni hoće sada da u sred Srbije postave granicu i da postave svoje graničare, da uvedu carinu među Srbima i središnje Srbije i sa Kosova i Metohije. To je realnost o kojoj govori gospodin Boris Tadić u svojstvu predsjednika Republike Srbije. Da se setimo šta je bilo 1938. 1939. 40. 41. i tako dalje. Realnost u Evropi i realnost u Srbiji. Je li Evropa prihvatila tu realnost? Je li srpski narod prihvatio tu realnost tada? Mi znamo da nisu prihvatili, nego tu realnost koju je nametnuo Hitler. Slobodarska Evropa je odbila. Vlasti Sjedinjenih Američkih Država su